Ako je verovati meteorolozima, očekuje nas Miholjsko leto, što znači da će Novosađani još neko vreme imati priliku da rashlađenje potraže na najlepšoj plaži na Dunavu. 30. septembra se završava zvanična kupališna sezona, ali kao i svake godine od 2008. se kapije štranda ne zatvaraju, samo se neće naplaćivati karte posle 30. septembra. Da podsjetim, i kabine su izdate na 5 godina zakupcima, a zakup traje tokom čitave sezone, tako da, pošto nas očekuje Miholjsko leto, ja naravno sam uveren da će i mnogi zakupci kabina tu pogodnost iskoristiti da i tokom oktobra i eventualno prve polovine novembra uživaju na plaži. Vreme provedeno na štrandu upotpuniće i različiti događaji, a prvi u nizu je izložba pasa koju će 19. septembra organizovati Zoohigijena i Gradsko zelenilo. Nakon toga sledi Štrandfest. 3. i 4. oktobra na programu je Štrandfest, koji će podsjećati na nekadašnji Vojvodina fest. Biće tu takmičenje u kuvanju riblje čorbe, biće vojvođanski specijaliteti predstavljeni, zatim raznorazni suveniri koji se proizvode i koji su karakteristični za područje Vojvodine, naravno bogat muzički program i tako dalje. U Gradskom zelenilu kažu da je ovogodišnja sezona jedna od najuspešnijih u poslednjih nekoliko godina, i to zahvaljujući lepom vremenu, ali i bogatim sportskim, kulturnim, zabavnim i edukativnim programima koji su bili organizovani na štrandu. Kako kažu, očekuje ih zimska sezona u okviru koje će biti organizovana različita dešavanja, ali i humanitarne akcije.